Ovog jutra govorimo i razgovaramo sa uglednim niškim pulmologom, doktorom Sašom Jovanovićem iz Zavoda za plućne bolesti i tuberkulozu. Pričat ćemo o aktualnom stanju. Pričat ćemo o tome imali gripa, imali korone, prehlada respiratornih infekcija. Da li smo se malo otpustili od kako smo ispratili koronu? Da li smo i uopšte ispratili? Jer o njoj sada, ja ne znam, odavno nisam čuo u vestima neku reč, ali Ne mi je što tu mnogo da pričam kada je uvoženi doktor naš gost. Dobro jutro, gospodin Jovanović, dobro nam došli. Dobro jutro, hvala. Ima li još uvek korone? Ima. Ima? Ima i korone, ima i gripa, ima i drugih virusnih infekcija, ima klasičnih sezonskih prehlada. Trenutno krenule, krenuli su i alergijske manifestacije, polen drveća, tako da trenutno ima svega. Da li je moguće da ste juče 40 i da, više pacijenata u jednoj popodnevnoj smeni primili? Pa to meni tako, zvuči gotovo neverovatno. Tako je, tako U jednoj popodnevnoj smeni, mada dobro zavod je Uh, pruža uh, zdravstvene usluge praktično svim stanovnicima sa teritorijem Nišavskog okruga. Ima i pacijenata iz Aleksinca, ima i pacijenata iz Prokuplja, ali svakako i pacijenata iz, iz Niša. Uh, velika je gužva, javljaju se već neko vreme, u nas za dva ili tri mjeseca se već javljaju pacijenti sa uh, virusnim infekcijama koje nemaju veze sa koronom. Uh, na samom u, uvodnom delu ste rekli da li smo se otarasili korone. Nismo se otarasili korone taj virus će ostati da živi sa nama. I on sa nama i mi sa njim. Ono što je pravilnost u svakoj epidemiji, da svaka kroz koju smo na svu sreću prošli ovako kako smo prošli, da svaka epidemija se dešava po nekom pravilu, a to je da ima u početku vrlo tešku kliničku sliku kako se broj zaraženih povećava, ona dostiže neki svoj vrh i nakon toga počinje da opada tako da za život praktično svakog tog izazivača epidemije bilo da je to virus ili, ne znam, na primjer, kod tuberkuloze koja je bila epidemija znači u prošlom, u prošlom veku i ovo, a, neophodno je da taj izazivač bolesti ima nekog svog domaćina. Znači on neće, to se znalo, mislim, i na samom početku ove epidemije, da neće uništiti celokupno stanovništvo, da neće uništiti celokupnu ljudsku populaciju, jer se znalo da praktično mora u nekom trenutku da ta epidemija da kreće da opada. Trenutno se javljaju i pacijenti koji imaju koronavirusnu infekciju, ali verujte mi da je ona toliko blaga da je mnogo blaža od klasične prehlede ili od gripa koji se sad javlja. Koliko je čest slučaj gripa u Nišu? Evo, Vrlo recimo čest. kod vas. Vrlo čest. Vrlo čest. Vrlo čest. Vrlo čest. Kako se manifestuje sada? Čest. Sada se javlja sa bolom u zglobovima, opštom slabošću, malaksalošću, povišenom telesnom temperaturom koja pa bogem jedno tri ili četiri dana lomi malte ne ne reaguje ni na jedan lek uh, temperatura ide od ne znam uh, 37 sa 7 8 38 do čak 39 sa 6 ili 7 stepeni uh, temperature i uh, kažem vam da uh, U ovih dana uglavnom ima pacijenta koji se više javljaju sa simptomima gripa nego što se javljaju zbog koronavirusne infekcije. Vrlo redko. Naprimjer, možda od, pazite, imamo od 100 testiranih u toku dana, desi se da ima jedan sa svim slučajno da nađemo da je korona pozitivan. I to sa blagim, sa brlo, je sa blagim a, simptomima. Sa vrlo blagim simptomima. Do kada će, gospodin Jovanović, taj grip? Evo ga, april mjesec je, proleće. E... Do kada bi mogao onda potraje? Pa da vam kažem, ovo je bila topla zima, što se kaže. Kad god je topla i onako meka zima pogoduje razvoju A, svih dolaj. virusnih infekcija, sezonskih prehlada. To se desilo i ove godine. Tu sad ima nekoliko još dodatnih faktora koji su na to uticali. Mi 2020. 2021. godine praktično nismo imali epidemiju niti gripa, bilo gde u svetu, mm -hmm. nije zabeleženo. Niti gripa, niti sezonskih prehlada, klasičnih rinovirusnih infekcija iz nekoliko razloga. Pre svega zbog mera tih prevencije i zaštite koje su bile u doba pandemije, znači COVID-a, jeste nošenje zaštitnih maski. One ne pružaju neku idealnu zaštitu, ali je i socijalna distanca uz nošenje maski jeste nešto što je uticalo da se manje javljao i grip i druge virusne infekcije. Mogu se možda da kažem, grad Hamburg u Nemačkoj je donao odluku da svima kojima je naplaćena kazna od 40 evra za nenošenje maske u gradskom saobraću vrati taj novac posle najnovih otkrića i posle najnovih istraživanja između ostalog i oksfordskog univerziteta gde je dokazano da um, zaštitna maska nije u želje No i meri eh, sprečila širenje kovida 19. Ali tamo u nemačkoj gradovi imaju jako lokalnu samoupravu i mogu samostalno da donose odloke. Možemo dakle, prokomentarisemo i ne možemo, moramo, to je sobstveno. Ne, omogu. možemo, možemo vrlo verovatno da da se radilo u nekom sudskom procesu. Znate i sami da se u tim razvijenim zemljama gdje je razvijen tako kažem, i zdravstveni sistem, i pravosuđe, I da pacijenti, tako, i demokratija, da pacijenti insistiraju na svojim, na svojim pravima i vrlo verovatno da je neko povodom naučnih istraživanja koja su bila, nikad se nije reklo da e, zaštitna maska da pruža apsolutnu zaštitu. Pazite, mi smo bili, a sećate se dobro, sećaju se i gledalci. Da. Bili smo u jednoj haotičnoj situaciji, nije bilo vakcine, nije bilo drugog leka, davali smo u početku antibiotike, svi dobro znamo, sećam se jednog komentara predraga Kona na samom početku epidemije, tipa zašto pacijentima davati hemomicin e, kada se radi o virusnoj infekciji. Student medicine sa već druge ili treće godine zna da e, antibiotici ne leče virusne infekcije. Pa dalje je moguće da nekom specijalisti za plućne bolesti, anestezijologu, infektologu, to nije poznato. Dobro je poznato, ali nismo imali ništa drugo. U početku se bauljalo, nismo imali ništa od lekova. Pa sećate se one priče i oko ivermektina, šta se dešavalo, oko klorohina. To su podaci razni koji su stizali iz sveta. Ovo može uticati malo, ovo malo, ovo malo i tako. Dok se nije dobila vakcina, dok se nije krenulo da se malo više, ništa se u početku nije znalo niti o ovom virusu, kakve kliničke slike daje. Pravljene su greške u početku, posle se, kako je i vreme prolazilo, kako je bilo i više saznanja, nažalost, <kuh> iskustvenih saznanja, Iskustveni, iskustvenih to to. saznanja teorijskih saznanja je bilo vrlo malo ali iskustvenih saznanja i nakon toga se već dolazilo do nekih pravih zaključaka i krenulo se i sa pravom terapijom i sve. Međutim, nikad se nije reklo da maska pruža apsolutnu zaštitu. Sjećate se u početku je bilo dezinfekcija ruku, stalno pranje ruku, prskanje alkoholom, pa se onda ustanovilo vremenom, seća se dobro tog podatka, da se vrlo kratko zadržava na čvrstim površinama brisanje stolova, stolica, nošenje rukavica, pa smo onda prestali sa tim. Maske su bile ostale. Maske su praktično od uvek neka mera kod svih virusnih kapličnih infekcija sa kašljem i iskašljavanjem, maska jeste neka vrsta zaštite. Ne apsolutna, ali jeste neka vrsta zaštite. Ma između zaštite. ostalog, kod stomatologa, od kada za je, sebe, stomatolozi stavljaju maske, znamo u operacijalnih salama koriste se sa maske. Eto, eto, ne bi se ja zadržavao oko COVID-a. vama tako na jednom je. zaista Dobro. realnom sagledavanju. Mi smo i tokom COVID-a radili intervjue tako i e, svi intervjui sa vama bazirali su se na iskustvenim znanjima i saznanjima i jedan ste od lekara i stručnjaka koji je vrlo realno, umereno, odmereno i, ajde kažemo, um, vrlo oprezno iznosio u javnost sve ključne podatke. I ovaj, Hvala. jako ste poštovali. Hvala, pa, Hvala vam na tome. Uh, to, to jeste prosto Hvala. tako, jer kad uzmem u obzir i kada analiziramo drugi izjave, to je ono, potpuno druga krajnost bila tada, Jest. sada. Jest. E, da se vratimo mi na, na ovo. E, um, imamo situaciju da osjećamo da nas nešto lomi. Zapravo, Kao i uvek tako i sada želimo da damo savete. Šta tako, učiniti tako. u tom času? Osećaš tako. da ti nije dobro, osjećaš da te nešto lomi. Znaš za da dan dva možda dobiješ temperaturu, se prekladiš. Šta činiti? Tako. U prvom trenutku simptomi između gripa virusnih infekcija liče na simptome alergijskih reakcija. Jedina razlika je ta povišena temperatura, a obavezno u ovom trenutku idu ove gripozne infekcije idu sa povišenom telesnom temperaturom. Svi ostali simptomi su isti ili slični. Sekrecija iznosa, bolu grlu, kašalj, kijanje, crvenilo suzenje očiju. Kažemo, obično da imaju one staklasti, staklasti pogled kad oči sijaju kao kad je neko zaljubljen. Da. <laughs> I povišena temperatura može isto biti znak zaljubljenosti kad gori celo telo, što se kaže. <laughs> Mislim, nije pravo poređenje, ali... Kod... Je lepo, baš, baš... Ali je lepo, Daj pa to malo, je to malo i osmeha da otakne. Tako, tako da, kažem ali ako se javi povišena temperatura, onda je to pre svega znak virusne infekcije. Ne treba insistirati na upotrebi antibiotika. Moram da skrenem pažnju. Skoro sam imao sastanak sa lekarima opšte prakse i oni se žale da imaju veliki pritisak. Posle mog komentara da pacijenti se jave prvo lekaru opšte prakse, dobiju jedan ili dva antibiotika. Stanje ne bude bolje, onda ih upute specijalisti, pulmologu ili infektologu ili nekom drugom specijalisti. Ovom tom specijalisti su nakon toga već vezane ruke, da tako kažem, jer je već primio jedan, dva ili tri antibiotika. Ne treba insistirati na upotrebi antibiotika. Ajmo malo da se vratimo na tu 2019. u 18. u normalnom životu, kad smo znali kako se leči sezonska prehlada, kako se leči grip. Prva mera jeste mirovanje. Terapija simptomatska. Šta to znači? Obarati temperaturu, bilo da je to paracetamol, bilo da je brufen. Što više tečnosti. Naše bake su preporučivale pileća, supica, sve to ima svoje. Ukoliko ima kašlja, ima preparata na tržištu, malo zumirenje kašlja, kod nepušača preide sa suvim nadraženim kašljim i bolom u grlu, ovo opet pričam iskustveno, kod pušača ide pre svega sa kašljem, sa iskašljavanjem. Evo sad jedno pitanje. Svi mi želimo da budemo lekari, pa mm. i moja malenkost vrlo često da. oseti da ga nešto lomi. Da li je to, da li sam pričao tokom čitavog dana, da li sam bio u nekoj zagušljivoj prostori, šta je? Mm. I onda šta ćemo? Kad krene da lomi, uh, imamo ovaj, kako se zove, tablete, uh, de, um, defrinol, defrinol. Ili, dobra. ajde sad, ima više iz grupa, ali ili rinasek, kad suzi iz nosa. Tako je, tako je. Uh, Da li je to poželjno? Naravno da ćete reći najbolje doći kod lekara, ali recimo uveče lomite Tako, nešto uveče. Da li možemo može, posegnemo to za može, tim lekama? To može, može. može. Znači ima lekova, to su lekovi simptomatski. Znači nije to terapija koja će izazvati bilo kakve velike probleme, ali na primjer ne treba se uvek hvatati za antibiotik. Obično pacijenti kažu ako nisam dobio antibiotik, znači ništa nisam dobio od terapije. Neće u takvim virusnim infekcijama antibiotik neće delovati. Ja se plašim nečeg drugog, ovo sad jeste jedna vrsta javnog apela a to je vrlo brzo u koroni smo masovno propisivali antibiotike. Raste rezistencija postojećih bakterija na antibiotike koje mi znamo zbog toga što su bakterije vrlo pametne kao i virusi prilagođavaju se svoj novoj nastaloj situaciji. Pomenuću samo prenose informacije, to je Toliko savršeni mikroorganizmi prenose informacije vertikalno, znači majka ćelija prenese svoje čerki informaciju o rezistenciji, ali prenosi ih horizontalno. Jedna bakterija, tipa e, streptokokuspneumonija ili neki stafilokok, prenese informaciju o šerihi i koli. Mi već sad imamo superbakterije koje su prepoznale, aha, na ovaj antibiotik sam otporna, na ovaj sam otporna, na ovaj još nisam. Dobit ću informaciju od nekog ko je otporan tako da ću ja stvoriti neku vrstu otpornosti. Zato ponavljam još jednom. Uh, Imaćemo veliki problem, pazite, taj hemomicin Haste, ili azitromicin, uh, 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 30... Ivanović, ali svi mi, dva, tri puta koliko smo imali koronu, smo pili po dve kutije hemomicina. Da tako, nema čoveka tako, koji nije tako, i, tako, i, i, tako. i paralelno na kineske lekove, ja ne znam, po 7-8 pilu, tako, ali hemomicin su svi pili prosto. Jeste, jeste, jeste. U ovom trenutku se smatra da je u Americi mnogo više, već 60% najčešćih izazivača bolesti grla, bolesti na primjer nosa, sinusa, sinuzitisa, uh, upala pluća, bronhitisa, 70% tih bakterija je već rezistentno otporno na hemomicin. U Srbiji je situacija 36%. Prema Ma to je, najnovijim ne... podacima. Ma mnogo je, 36% to ono je na, ono. na hemomicin, znači 36% i to je mnogo. I mi sad uključujemo neke druge alternativne antibiotike. Znate šta je tu najbolje? Stari zaboravljeni antibiotici. Pentraxil. Na primjer. Ko, ko se seća pentraxila? Pet, ili baktrim, na primjer. Eto, Jao, lek koji, je, nešto. koji je zaboravljen. Verujte mi da je... Alkaloidskoplje proizvodi jeste, baktrim, tako, seća tako, se. Da je u, u, kliničkom centru, opet je bio period pre korone 2018 mnoge bakterije koje na sve ove moderne, savremene antibiotike nisu odreagovali, nisu bile osetljive, bili su osetljive na baktrim. Eto, zbog toga što smo ga zaboravili, malo je bilo u, u, u špajzu što se kaže, sad možemo kao zimnica da ga izvučemo ja, i efikasno. Ali da ovo nije poziv. Da ga niste možda nekoliko decenije ne bi čuo za <laughs> ali, taj lek. Da, tako Ali ovo sad nije poziv da svi sad krenemo masovno da ovo. Nema potrebe. Ovo što ste pomenuli, sasvim je dovoljno. Znači, simptomatska terapija, što više tečnosti, mirovanje. Ako curi nos, može defrinol može rina se. Ako ima kašlja s iskašljavanjem, ima u apoteciji, ima, na primjer... Ima onaj tablete flumicil. Ima, i plumicil. Ima propomucil, na primjer u kesicama. Mešavina propomucila, meda i toga ena cetilcisteina. Pazite, a, takvi lekovi, ljudi misle, ovo, ako nije antibiotik, nije. Međutim, konkretno taj, na primjer, propomucil, lek koji obezbeđuje ismirivanje kašlja zbog toga što ima med. Prva, prvi efekt jeste med koji treba malo da obloži grlo i da smanji suvi nadražajni kašaj. Usto, imale lekovite substance koje omogućavaju smanjenje upale, redukcija oksidativnog stresa. Kod pušača, kod aerozagađenja, to može i ovako da se pije. Oksidativni stres je najveći problem. To što mi praktično unošenjem svih onih i čvrstih čestica ili kiselih oksida iz vazduha, pričali smo često o aerozagađenju i ove zime smo isto imali, imali problem. Čak i preventivno, ali i terapijski. Može da se pije. Kod pušača, redovno. Ja pušačima preporučujem 5 do 7 dana svakog mjeseca uzmite vi pro pomuci ili jedna kestica dnevno na primjer do ovo. Bezbedan lek koji može da preventivno da smanjite gobe. I ono što ste savjetovali, limun. Limun, limun, limun. limun, svakako. Seđenu. E, uh, dobro je, dobro je primeniti nešto od ovog što gospodin Jovanović priča. Ja imam tu privilegiju pa se sa njim i čujem telefonom tako, tako, kad tako. imam problem. R redovno, I, up, da. Redovno. I uh, ovaj, mogu vam reći da Barem u ovoj godini, u dve, tri situaciji nisam koristio antibiotiki jer sam iskoristio tako nešto je. od ovih preporuka tako, tako a, je. premije za, za, za to. I e, samo mi e, za kraj recite, gospodin Jovanović, da će Bog da se da, vidimo svakako, ovaj, svakako. ponovo i da, da, da razgovaramo na tu temu. Ima li polena, polenske reakcije, evo, proleće već je krenulo, ima li Jeste. tih Imali problema? Imali smo, e, ovakva meka, topla zima nije pogodovala i virusnim infekcijama, zbog toga ima više pacijenata koji se javljaju zbog klasičnih sezonskih prehlade, rinovirusne infekcije i infekcije, virusom gripa, ali je pogodovala i bržem, bržem razvoju vegetacije. Ranije je krenula sezona, polen drveća je aktivan, krenula je leska, krenula je, evo, breza se sprema. Nakon toga će odmah krenuti polen trava. Javljaju se pacijenti, jedina razlika je znači nema a, povišene temperature, crvenilo suzenje očiju, peckanje s vrabu nosu, kijanje u napadima po 15-20 puta kijaju, bistra sekrecija kao da curi voda sa česme, suvi nadržajni kašalj, čak se javljaju pacijenti sa otežanim disanjem, znači imaju već predispoziciju za nastanak alergijske astme. Hvala na razgovoru i hvala za ove divne savete. Ovo jutra nedvosmisleni savet. Dakle, imamo povećan broj pacijenata izbog gripa i respiratornih infekcija, ali ajmo da idemo, kao što rekao, smo u da, susret. Ajmo da pokušamo da... Malo i prevencija, prevencija, ali i za početak simptomatska terapija. Ajmo da delujemo samo na simptome. Ne mora odmah i antibiotik, ne mora odmah i jaki lekovi. Da, i ako duva vetar, stavimo nešto oko vrata, naročito kod smo godinama. Ja gledam tako mladi. Tako. <laughs> mladi mogu i u Bermudi i u kratke majice. <laughs> Ali mladost da, je mladost. Da, Mi mora tako, se pazimo. Tako. Hvala, da. dragi doktore. Hvala vama na pozivu.